Avion Air Srbije na relaciji Sankt Peterburg-Beograd ponovo su ispratili borbeni avioni, potvrđeno je novostima. Kako se navodi, avion Air Srbije na letu Ju-671, koji je bio tokom preleta iznad teritorije Litvanije, pratili su borbeni avioni sa oznakama Belgije. Avion je bezbedno sleteo na beogradski aerodrom u 13:50. Ranije je Sputnik preneo da je i u četvrtak 6. aprila bio sličan incident na letu Moskva-Beograd, kada je ruska vazdušna kontrola obavestila našu državu da je jedan borbeni avion NATO-a u ruskom vazdušnom prostoru pratio avion Air Srbije na letu Moskva-Beograd, nedaleko od ruske granice sa Letonijom. Izvor portal rsputniknews.com.